Vrmđa kao selo koje se nalazi u podnožju Vrtnja, odnosno u Vrmđi je završetak Krtenskog masiva, je prvo karakteristično po samom izgledu i po svojim prirodnim potencijalima, jer Vrmđa, pored latnih grada starog rimskog utvrđenja iz 3. veka, posjeduje i druge objekte koji nema u blizini, kao Vrmđansko jezero, čišćenju Vrmđanske reke od smeća, od uklanjanja divljih deponija, uticali, što je isto vrlo važno, uticali još pre više od 10 godina na naše meštane da se smanji bacanje smeća, zagađenje okoline. S druge strane, nije samo u pitanju to što su divlje deponije na nekom mestu, u pitanju je i sama proizvodnja poljoprivrednih proizvoda, gde je bilo isto uticaja da se smanje preparati, recimo da bi mi imali zdravu hranu, a sa druge strane i ambalažni taj otpad da se ne ostavlja pored njiva, nego da se to donese kući i odloži negde na sigurno mesto. Pored svih tih aktivnosti i na izgradnji infrastrukture je rađeno paralelno, tako da u selu je sad led rasveta, jedino selo u Sokobanjskoj opštini koje ima led rasvetu.